Najvažnije informacije stižu nam iz Instituta za javno zdravlje. Da čujemo najnoviji presjek. Laboratorije instituta su u posljednja 24 sata završile 375 analiza na novi koronavirus. Među ovih 375 obrađenih uzoraka, 78 rezultata je bilo pozitivno. I radi se o pacijentima koji su iz Podgorice, njih 48, zatim Nikšića, 11, Herceg Novog 7, Pljevalja 3, zatim Kotora, Berana i Bara po 2, Bijelog polja, Cetinja i Rožaja po 1 novo otkriveni slučaj. Tokom posljednjih 24 sata nismo imali nijednu prijavu smrti od novog koronavirusa, tako da je ukupan broj potvrđenih smrtnih slučajeva od početka juna pa do današnjeg dana 16. Oporavak je potvrđen kod još 9 slučajeva, čime se ukupan broj oporavljenih u ovom talasu oboljevanja povećao na 42. 121 osoba je u bolnicama, 8 njih je životno ugroženo. Pojavila se korona i u porodilištu kliničkog centra. Iz Instituta za javno zdravlje poručuju da nemaju problem sa brojem testova. 8 pacijenata životno je ugroženo, u Nikšiću 3, po 2 u Beranama i Podgorici, te 1 pacijent koji se liječi u privatnoj ustanovi Kodra. Hospitalizovano je 1 dijete. Razlog hospitalizacije osnovni je bio akutna upala slijepog crijeva i on se osjeća dobro. Infekcija koronavirusom pojavila se i u porodilištu kliničkog centra. Problem je, ističe Kavarić, riješen i odjeljenje normalno funkcioniše. Ti ljekari se nalaze u izolaciji već nekoliko dana i po nadzorom su epidemiološke službe i sanitarne inspekcije. Dobrog su opšteg stanja, niko od njih nije hospitalizovan, nalaze se u kućnim uslovima i oni članovi njihovih porodica. Institut za javno zdravlje promijenio je sistem testiranja, pa će sada testirati manji broj ljudi. Sumnjivi će prvo ići u samoizolaciju, kaže pomoćni direktor Senad Begić. Na taj način smanjit će se i pritisak na laboratorij instituta. Kada je ovakav broj novo otkrivenih slučajeva, je i činjenica da se svi kontakti ne moraju testirati. Dakle, ako postoji validan podatak, ako postoji epidemiološka procjena rizika da je do kontakta došlo, da je taj kontakt označen kao rizičan, kontakti pozitivne osobe idu u samoizolaciju i ne moraju se testirati. Prema protokolu bit će testirani u slučaju da razviju simptome. Begić ističe da ljudi koji žele da putuju, a moraju imati negativan rezultat na PCR testu, budu strpljivi, jer u ovom momentu ne mogu imati prioritet. Testiranje na lični zahtjev, kao što potpadaju testiranje ovoga tipa koja ste naveli, će biti stavljena po strani, jer ne predstavljaju niti epidemiološku, niti kliničku indikaciju, niti urgentnost za postupanje. To mora svima da bude jasno. Bakljade organizovane za proslavu Dana državnosti 13. jula po mišljenju Begića također su predstavljale zdravstveni rizik. Mi moramo da shvatimo da neke stvari treba da zaboravimo, da neke stvari treba da odložimo, da treba da se priviknemo novom svetu u kojem očigledno koronavirus dominira, a plašim se da mi kao ljudska rasa prosto ne dođemo u situaciju da budemo nemi posmatrači. Dakle, sva masovna okupljanja prema stavu instituta ne da nisu potrebna, nego su potencijalno opasna. Begić poručuje da ljudima koji sumnjaju da su inficirani nije potrebno rješenje o samoizolaciji da budu odgovorni. Sa druge strane, oni kojima je određeno rješenje moraju ostati u izolaciji određeni period koliko traje inkubacija, čak i ako su imali negativan rezultat na testu. Stanovnicima Podgorice obratio se gradonačelnik Ivan Vuković. Poručio je, ako se ovakva epidemiološka situacija nastavi, a mi budemo neodgovorni, zatvaranje glavnog grada, kako je rekao, nije daleko. Pred nama su teški dani. Ne želim da dramatizujem, ali ukoliko se ovaj trend nastavi, nije daleko dan kada ćemo morati da zatvorimo Podgoricu, kada ćemo morati da se vratimo na onaj režim od prije par mjeseci, što je podrazumijevalo zatvaranje ugostiteljskih objekata, zatvaranje trgovina, obustavljanje međugradskog saobraćaja, ograničenje kretanja ljudi. Ja mislim da niko od nas to ne želi. U prijestolnici Cetinje je više od 50 slučajeva virusa korona. Zato ta opština pooštrava mjere.
Opštinski tim za zaštitu i spašavanje prestonice Cetinje je zbog porasta broja inficiranih usvojio nove mjere u cilju sprečavanja širenja koronavirusa. Sekretarijati direkcije i druge državne službe organizuju rad od kuće, obustavlja se rad sa strankama. Građanski biro će primati isključivo hitne zahtjeve građana i to od 10 do 12 sati. Preporučeno je da se koriste elektronski servisi. Mi smo dodatno pooštrili mjere, redovno vršimo dezinfekciju, zatvorili smo sve bočne ulaze i od strane ulazi jedna glavna vrata prema sudu i prema lokalnoj samoupravi. Kontroliše se mjerenje temperatura, niko ne može da uđe bez maske. Dio službenika komunalne policije i katastra na Cetinju inficiran je koronavirusom. Zato cetinski katastar neće raditi do 27. jula. Imamo informaciju da je jedan službenik u katastru pozitivan, već danas je taj dio državne uprave ne radi. Što se tiče naše lokalne samouprave, mi imamo dva pozitivna zaposlena u komunalnoj policiji, ostali su izolovani, oni su negativni, što je, ajde kažem, dobro. Pojačan je nadzor na ulicama prestonice. Nadležne službe provjeravaju da li se poštuje obavezno nošenje maski kao i fizička distanca u ugostiteljskim i drugim objektima kao i javnim površinama. Na 7 dana zatvorili smo salu sportskog centra Cetinja kako bi taj objekat bio dezinfikovan. Naložen je pojačan nadzor ugostiteljskih i drugih objekata javnih površina i povremeno je zatvorena i pijaca mješovite robe. Kašćelan apeluje na sve građane kojima je izrečena mjera samoizolacije da do rezultata testiranja ili isteka dvosedmičnog karantina ne izlaze nigdje. Građanima se preporučuje da se jave na brojeve telefona Instituta za javno zdravlje ili nadležnih zdravstvenih ambulanti ukoliko osjete simptome, ali da ne posjećuju domove zdravlja. Osobama koje nisu inficirane, a potrebna je zdravstvena njega, omogućene su telefonske konsultacije, pregledi i po potrebi kućne posjete. 26 ljudi je tokom vikenda i praznika kršilo mjere nacionalnog koordinacionog tijela, najviše u Beranama i Ulcinju. Policija je protiv njih podnijela krivične prijave. Evo pregleda još nekoliko informacija. Sudovi obustavljaju rad sa strankama zbog situacije izazvane koronavirusom. Pisane predmete primaće i dalje preko pošte ili elektronskim putem. Prostorije sudova biće dezinfikovane jednom sedmično, a svi zaposleni su u obavezi da nose zaštitne maske, saopšteno je iz Vrhovnog suda. Četvoro zaposlenih Zavoda za hitnu medicinsku pomoć je u izolaciji, saopštio je za radio televiziju Crne Gore direktor te ustanove Saša Stefanović. On kaže da je u posljednja 4 dana u Podgorici u prosjeku pregledano oko 130 pacijenata. Prvi dezinfekcioni tunel u okviru donacije humanitarca Hajriza Brčfaka stigao je u Nikšićku bolnicu. Kroz tunel prolaze svi zaposleni i pacijenti, a namijenjen je za dezinfekciju predmeta i osoba kao način prevencije širenja koronavirusa. Još 13 takvih tunela biće instalirano ispred zdravstvenih ustanova širom zemlje. Crna Gora aplicirala je za 450.000 eura iz Fonda solidarnosti Evropske unije, saopšteno je iz Kancelarije za evropske integracije. Ukoliko Brisel prihvati aplikaciju, novac će biti preusmjeren za suzbijanje širenja epidemije koronavirusa, piše Pobjeda. U Srbiji je prema posljednjim informacijama inficirana 351 osoba, preminulo je još 11. Maske su od danas obavezne i na otvorenom. Hrvatska ima 92 nova slučaja. Francuska se sprema za novi talas epidemije i uvodi nove mjere. Sjedinjene države i dalje bilježe porast broja inficiranih. Koronavirus u Velikoj Britaniji donio je i nešto dobro. Ljudi prestaju da koriste cigarete. Srbija ima još 351 oboljelog, preminulo je još 11 osoba. Krizni štab donio je nove mjere. Od petka će biti obavezne i maske na otvorenom, tamo gdje je nemoguće održati rastojanje od 1,5 metra. Na teritoriji cijele zemlje zabranjena su okupljanja više od 10 ljudi. Mi više ne znamo gdje da smještamo ljude. Trudimo se, borit ćemo se sad da zamolimo gospodina Mesara da nam u arenu prikopča mogućnosti za gasni razvodnik i za kiseonik, dakle, jer imamo veliki broj teških bolesnika. Ono što mi možemo da uradimo, to radimo, ali
Bosna i Hercegovina ima novih 223 slučaja infekcije i 3 preminula. Hrvatska ima 92 oboljelih, a Slovenija 19. Nove mjere pripremaju se i u Francuskoj, koja je juče obilježila Dan Republike. Zemlja ima preko 30.000 žrtava. A l'horizon du printemps 2021. Želim da nošenje maski bude obavezno na svim zatvorenim javnim mjestima. Planiramo da ova narada počne od 1. augusta. Za sada smo maske nosili u javnom prevozu i to dobro funkcioniše. Spremni smo za novi talas epidemije. Suočit ćemo se sa njim. Situacija u Sjedinjenim Državama i dalje se ne popravlja. Više od 20 saveznih država prestalo je sa otvaranjem, a Kalifornija opet vraća restriktivne mjere. Pandemija je posebno teško pogodila i Brazil. Samo juče je preminulo preko 1300 ljudi, a oboljelo je preko 40.000. Zemlja ima blizu 2 miliona oboljelih, uključujući i predsjednika Jaira Bolsonara. Zanimljivo istraživanje urađeno je u Velikoj Britaniji. Preko milion građana prestalo je da puši zbog pandemije koronavirusa. Druga studija pokazala je da je to apsolutni rekord još od 2007. kada su počela istraživanja. Od nas zavisi. Što prije postanemo toga svjesni, više ćemo života spasiti. Možda čak i živote naših najbližih. Zato poručuju nam i Institut za javno zdravlje i Svjetska zdravstvena organizacija, treba da svedemo kontakte na minimum i odgodimo prisna javljanja van svog domaćinstva. Zbog naše neozbiljnosti ne smijemo dozvoliti da neko naš završi na respiratoru. Stoga, poruka za kraj ovog izvještaja glasi: ne širimo virus, nego pomozimo da ga što prije zaustavimo. Od nas zavisi. Jednostavno je. Ne širite virus, nego pomozite da ga što prije zaustavimo. Od nas zavisi. Jednostavno je.